Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijeri Severne Makedonije i Albanije Zoran Zaev i Edi Rama potpisali su danas u Skoplju tri dokumenta koja će olakšati trgovinu u regionu i omogućiti jedinstveno tržište rada, ali i međusobnu pomoć u vanrednim situacijama. Otvoreni Balkan je novo ime za mini Schengen. Učesnici ekonomskog foruma u Skoplju danas su se složili o značaju ekonomskog povezivanja Srbije, Severne Makedonije i Albanije u sporu da bi inicijativa o povezivanju doprinjela i drugima na Zapadnom Balkanu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da u ovoj inicijativi nema ničeg lošeg, da je ona dobra za sve naše ljude i nikoga ne ugrožava. U pokrajinskoj vladi danas su dodeljeni ugovori korisnicima sredstava po javnim konkursima za oblast zapošljavanja, za samozapošljavanje, zapošljavanje nezaposlenih lica i za sprovođenje javnih radova, koje je za tekuću godinu raspisao pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam. Tri javna konkursa u oblasti zapošljavanja u potpunosti su usaglašena sa merama koje za ove oblasti predviđa Nacionalna služba za zapošljavanje. Republičke robne rezerve otkupiće 34.000 tona merkantilne pšenice ovogodišnjeg roda po ceni od 23,5 dinara za kilogram sa PDV-om, navodi se na sajtu te državne direkcije. Kupuje se pšenica domaćeg porekla od komercijalnih poljoprivrednih gazdinstava, zemljoradničkih zadruga i skladištara koji imaju zaključene ugovore sa tom direkcijom. Rok plaćanja je 15 dana od dostave kompletne dokumentacije o isporuci pšenice direkciji. Od porodičnih gazdinstava kupuju se količine od 10 do 100 tona, od zadruga između 20 i 150, a od skladištara od 100 do 1000 tona. Raste broj zaraženih koronavirusom i prema poslednjim podacima ovaj virus je potvrđen u Srbiji kod još 292 osobe, od testiranih 9236 uzoraka, dok su od posledica zaraze preminula dva pacijenta. Iako je prvu dozu vakcine primilo 49,7% punoletnog stanovništva, a obe 47,6% građana, nadležni ističu da to još nije dovoljno da bi se sprečilo širenje bolesti. Krizni štab nije pooštrio mere, ali je preporučio treću dozu vakcine hroničnim pacijentima i onima čiji je imunitet već ugrožen određenim bolestima ili operacijama. U Staroj Pazovi danas je održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Od 46 davalaca koliko se odazvalo, 39 je dalo krv, a čak 16 osoba je učestvovalo po prvi put. Upravo zbog ekstremno visokih temperatura, Crveni krst opštine Stara Pazova je u dogovoru sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine doneo odluku da se redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi održi sa skraćenom satnicom, tako da je umjesto do 14 trajala do 12 časova. Zbog vrućine i temperaturne razlike u transfuziomobilu i napolju, organizatori su pomno pratili stanje davalaca nakon davanja krvi i obezbedili im dovoljno tečnosti. U letnjem periodu, prvenstveno zbog godišnjih odmora, može da bude manje zaliha jedinice krvi i zato se u Crvenom krstu trude da animiraju davaoce te da ih na vreme obaveste o planiranim akcijama. A sledeća redovna u centru Stare Pazove biće poslednjeg četvrtka u avgustu. Manifestacija Dani opštine 2021. godine održat će se u Staroj Pazovi 1. i 2. avgusta na trgu doktora Zorana Đinđića. U pitanju je manifestacija koja se od 2019. godine održava u oči i na dan Svetog Ilije. Praznik je izrastao iz mesne slave Stare Pazove i ove godine je njegovo obeležavanje inspirisano 60. godinama i korzom koga je nekada imalo svako mesto. Jedan na takav biće postavljen i na trgu u Staroj Pazovi, a okruživaće ga brojni izlagači gastronomske baštine Srema uz bogat muzički program. U obeležavanje dana opštine uključila se i Narodna biblioteka Dositej Obradović izložbom i starih i novih fotografija Stare Pazove i predstavom bibliotekarka. Svečano otvaranje staropazovačke manifestacije je u nedelju u 18 časova. Pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova.
Sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održan javni čas polaznika dramskog studija te art iz Stare Pazove. 20-ak devojčica i dečaka osnovnoškolskog uzrasta pokazali su šta su sve naučili u prethodna dva meseca kada je u pitanju gluma, recitovanje, scenski pokret i mjuzikl. Dramski studio vodi Teodora Kušić, diplomirana glumica iz Stare Pazove. Stigli smo do sporta. Izuzetno je bogat sportski dan za sportiste koji predstavljaju Srbiju u Tokiju. Veslači Vasić i Mačković peti u finalu su na 100 metara. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, plasirao se u polufinale olimpijskog turnira u Tokiju, pošto je danas savladao Japanca Keija Nišikorija sa 6-2, 6-0. Novak Đoković i Nina Stojanović plasirali su se u polufinale teniskog turnira u mix dublu, jer su savladali nemački par Zygmunt Kravic. Vaterpolisti Srbije ostvarili su i drugu pobedu na olimpijskim igrama u Tokiju, pošto su danas u trećem kolu B grupe ubedljivo savladali Australiju sa 14-8. A opština Stara Pazova sutra, sa početkom u 19 časova, na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav organizuje doček za srpske basketaše koji su ostvarili istorijski uspeh na olimpijskim igrama u Tokiju, osvojivši bronzanu medalju. Ovim putem pozivamo sve sugrađane da se okupe kako bismo zajedno dočekali i proslavili fantastičan uspeh naših momaka. Prvi put u istoriji opština Stara Pazova ima dvojicu sportista sa olimpijskim odličijem, Dejana Majstorovića iz Starih Banovaca i Aleksandra Ratkova iz Stare Pazove. Do kraja sedmice zadržat će se veoma toplo vreme sa najvišom temperaturom od 35 pa čak i do 40 stepeni Celzijusa. Slično vreme i u Staroj Pazovi i okolini. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak još jednog tropskog dana.